Opet isto govorim. Opet isto govorim, voljena moja. Posle lutanja po belom svetu, stazama mog života pusta, pišem ti pesmu. Ljubavno. Ne znam po koji broj puta. Pesme su iste. Pune su mog proživljenog iskustva. Opet ti isto govorim, voljena moja. Ja sam jedan od ljudi kome je bilo malo imati jednu ženu, da je volim, poštujem i cenim kao neprežaljenu. Sad na kraju puta svog stojim pred vratima kuće tvoje. Spreman sam da kleknem i za ljubav i ruku tvoju ponizno molim. Opet isto govorim. Voljena moja, krenuo sam putem da se ponosno ponižavam i da grešim. Na kraju, opet sam na početku. Ostaje mi samo gola istina da se bolno tešim. Moj put liči na crnu zemlju i tamu. Posle dosta pređenih kilometara, planina i mora, došao sam opet kući da budem bliže tebi. Da umrem u čežnji i ljubavi za tobom. U tišini i miru u svom šarenom svetu. Skrhan od neprolazne tuge, neutešne boli i uloge gladnog, svojevoljnog askete.